الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Mi smo u zadnjem predavanju govorili o ajetima inna allazina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a ulaika hum wakudun nar. Do riječi uzvišenog Allaha inna fi zalike na ibraten ne ulele bsar. U tim ajetima je uzvišeni Allah kaže oni koji ne vjeruju neće im biti od koristi šta njihovi imetci ni njihova djeca. Pa je pripisao imetke i djecu kome? Njima. Znači posjeduju imetke i posjeduju djecu i to se pripisuje, znači pripisuju se njima. I kaže uzvišeni Allah azza wa jalla fa akhadahumullahu bi dhunubihim. Pa ih je Allah kaznio fa akhaznahum bi dhunubihim. Pa ih je Allah kaznio, ili Allah je kaznio je primjernom kaznom zbog njihovih griha. Kažnjeni su zbog njihovih griha. Znači, oni su i šta? Počinili i kažnjeni su. Pa je u ovome dokaz da Firaun nije pošteđen kazne, kao što neki tvrde. Kažu, Firaun je u džennetu. Ne znam da li dove da budu sa njim u džennetu, u tom džennetu gdje je on, u tom mjestu gdje je. Uzvišeni Allah kaže فَلْيَوْمَنُ نَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً. Kaže, on je rekao آمَنْتُ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا الَّذِي آمَنَتْ بِهِ بَنُوا إِسْرَائِيلُ وَأَنَا مِنَ الْمُسْلِمِينَ. On je time šta? Rekao da vjeruje. Uzvišeni Allah kaže فَلْيَوْمَنُ نَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً. Mi ćemo danas tvoje tijelo sačuvati da bi ti bio pouka onima koji dolaze nakon tebe. Kažu, vidiš da mu je tijelo sačuvano, on nije kažnjen. To je batil. Uzvišeni Allah kaže, فَأَخَذْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ. Pa je uzvišeni Allah kaznio zbog njihovih šta grijeha koje su činili. Ali je uzvišeni Allah sačuvao njegovo tijelo da ga ljudi vide, da je umro, da je uništen, da je helać otišao, iz razloga da bi to bio, da bi srce im bilo smireno. Jer on je govorio, اَنَ رَبُّكُمُ الْاَعْلَى. Ma'alim tu lekum min ilahin gajri, prizivao je uluhijet, da je Bog, pa mogu pomisliti, digao se u nebo, otišao, zabavljam nečim drugim, božanstvo, ne, nego da ga vidite mrtva ispred, šta? Ispred sebe. Pa ga uzvišeni Allah sačuvao tijelo, a on nije pošteđen, njegova duša nije pošteđena čega? Kaburskog azaba. Pa čak ni tijelo. Tijelo koje mi vidimo, kada bi ostavili čovjeka da se raspadne, da je negdje u frižideru, da stoji, da je zaleđen, to ne znači da on nema azab. Samo mi to ne vidimo, mi to ne znamo. Nisu to naša mjerila. To je ahiretska dimenzija koju mi ne možemo ulaziti. Tako. En naru ju'raduna alaiha guduvan wa ashija. O jeome tekumu sa'a edhilu ale firavne šeddele azab. Oni bivaju izloženi vatri ujutro i na večer, a na dan kada nastupi sudnji dan, bit će rečeno uvedite faraonove sledbenike u najtežu patnju. Znači, on ima kaznu. Pa nije Firaun uspio, nego su jednostavno oni bili, to je bio strah. On je strah utjerao u kosti ljudima zbog svojih postupaka i onda je uzvišen je Allah htio da ga vide, da ga gledaju, da je on uništen, se raspada, i da nema ništa s onim što je tvrdio i zagovarao. I isto ovdje u ovim ajetima je, kaže se, bizonubihim, zbog njihovih grijeha. Ovim se potvrđuje da čovjek ima volju slobodnog izbora. Nije mu niko nametnuo te grijehe, nije mu niko naredio, naprotiv, oni su mu zabranjeni, ali on htio sobom da ih čini. Pa ima volju slobodnog izbora. Što ne ide u prilog džebrijama.
koji kažu da je čovjek po pitanju svojih dijela kao suhi list u vjetrovitom danu. Kako se vjetar igra suhim listom i suhi list nema nikakvog izbora, nego kako zaduva tako ga nosa, tako je, kažu, i čovjek i njegova dijela. Kaže da ona je našao muškarca svojom ženom. Pa kad ih je uhvatio na nedjelu, uhvatio ga, kaže, gotov si. Kaže, da nije Allah odredio, kaže, ja ne bi ovdje bio. On ga gleda, kaže, rekao si riječ, kaže, koje su mi draže nego sunce što je obasjalo, kaže, idi svojim putem, slobodan si. Jer pravda, je li tako? On pravda svoj grijeh, pravda Allahom odredbom. To je šejtanski postupak. Tačno, sve je Allahova odredba, ali ti je Allah to zabranio. I zato Allah nije zadovoljan svakom svojom kosmičkom odredbom, nego je zadovoljan svojom svakom šerijatskom odredbom. Jer onim što je objavio, sve što je uzvišeni Allah objavio u Kur'anu ili u sunnetu, time je Allah zadovoljan. A nije zadovoljan da mu robovi nepokorni budu. Pa pravdati se odredbom, to je zabluda. I ovdje je htio uzvišeni Allah da vide ljudi njegovo uništenje. Da ga je more potopilo, možda se izvuko negdje, možda je otišao, možda se sutra pojavi pa nam opet eto problema. Nego oni su imali ubjeđenje, ako su obaviješteni, da je on uništen. Međutim, kada čovjek vidi, jel tako, kako došlo od Isu ibn Abbasa, lejse el haberu kel muajene, nije isto vidjeti i čuti. U vezi s kime rekao poslanik sa toj hadis? U vezi sa Musaom, ali islam. Obavijestio ga uzvišeni Allah šta je njegov narod uradio. Pa kad je došao i vidio šta je uradio, bacio je ploče i ploče se polomile. Kaže poslanik, nije isto vidjeti šta i čuti. Iako je znao 100% da je to bilo. Ali čovjek kada nešto vidi, zato je Ibrahim a.s. kada je rekao, rabi erini kejfe tuhil meuta. Pa zar ne vjeruješ Ibrahime? Sumnjaš, ne, vjerujem gospodu, ali da mi se srce smiri. Pa ako je to tražio, najbolji od svevišnjeg gospodara, pa onda je li čovjek koji je draži kada nešto, je li tako, kada vidi i biva ubjeđeniji. I pobjeda općenito biva, ne biva ni brojem. Tako. Ne biva ni snagom. Pobjeda biva Allahovom dobrotom, njegovim fadlom. I ne samo u boju, tako biva u životu. Svaki tvoj uspjeh je od Allaha. Nije ništa tvoja nekakva snaga, tvoj um, tvoje mogućnosti, ambicije. Ne, ne, ne. To je dar od uzvišenog Allaha da si ti uspio doći u džamiju namaz obaviti i da uspiješ ustati sa tog mjesta, sa dvije noge izići na posao. Sve je Allahov dar. Tako je u svemu, u životu kompletno. I kada se poredali u boji, kaže Abdullah ibn Mesud, zabilježio imam Ibn Džerire Taberi i također Ibn Hatim al-Razi u svome tefsiru, svaki u svome tefsiru, jeli, od Esudija, od Abdullah ibn Mesauda. Da je rekao, kaže, kada smo ih pogledali, vidjeli smo da ima i duplo. To je drugo, nije ono predanje koje su spominjali prošli. Kaže, pa kada smo ponovo, kaže, pogledali u njih, kaže, vidjeli smo, kaže, da nemaju ni čovjeka više nego mi. I ovo prenosi Sudi od Ibn Mesauda. Sud je umro 127. hidžreske godine. A Ibn Mesud 32. 33. Pa je lanac prekinut. Nije sud ni doživio Abdullah ibn Mesud. Radijallahu ta'ala. Anu. Potom kaže uzvišeni gospodar za ođel Zujine li nasi hubbu šehevati mine nisai vol banine vol kanatir il munkad والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
I ljudima je uljepšano ono za čim žude, žene, sinovi, gomile zlata i srebra, divni konji, stoka i usjevi. To su ukrasi života na ovom svijetu, a najljepše mjesto povratka je kod Allaha. Zujine li nas? Ovaj glagol je došao u zujine, uljepšano je, ukrašeno je, došao je u pasivu. Znači, ne zna se ko je vršilac radnje. Ukrašeno im je. Pa su se islamski učinjaci razišli ko je taj ko je ukrasio ljudima spomenuto. A spomenute stvari, navedene u ome ajetu, jeli, žene, sinovi, gomina zlata i srebra, divni konji, stoka i usjevi, to je osnova ukrasa koji postoji. Možda u nekom vremenu, jel tako, određene stvari nisu ukras u tom nekakvom mužem smislu, ali je ovo osnova ukrasa koji su stvoreni za ljude. Žene, sinovi, zlato, srebro. Konji, to su danas automobili, jel tako. Ko je taj koji je ukrasio? Razišla se ulema. Omer ibn Khattab radijallahu anhu kaže uzvišeni Allah je taj koji... U stvari, on je rekao nešto što, iz čega se razumije da je onaj koji je ukrasio ovdje to ljudima, da je to ko? Svevišnji gospodar. Jer je došao kod Buhari u njegovom sahihu kao muallek predanje. A da je Omer rekao radijallahu anhu mi se ne možemo, a da se ne radujemo onome što si nam učinio lijepim, što si nam uljepšao, gospodar naš. Kaže, Allaha molim da imetak trošim na ispravan način. I uzvišeni Allah kaže, inna dje'alna ma alal ardi zineten leha, i mi smo učinili ono što je na zemlji da bude njoj ukras. Allah ukrasio zemlju. A najljepše čime ukrasio su imeci sinovi. El malu wal benune zine. Šta je zine? Ukras. Zine tul hajati dunja. Neki učinjaci kažu dunjaluk nema vrijednost. Pa uzvišen je Allah ukrasio ga i metkom i sinovima, da bi mi imali volju da živimo. Prodjetan kaže, nema i metka, nema djece, nema žene, nema ništa živi. To bi bila patnja. Ukrasio je to uzvišenje. Kaže Omer, došlo u jednoj predaji, da je Omer rekao, gospod, znaš, sada kada si nam je ukrasio, da, ukrasio sam gospod to i sad nam spominješ da je to šta? To su varljivi ukrasi. Pa je, kaže, uzvišeni Allah objavio kul eu nebiukum bi hajrim min zalikum, hoćete da vas objaveštim o onome što je bolje od toga. To je naredni ajet. To bileži Ibn Hatim al-Rasi, također imam Ebu Džafer al-Taberi sa prekinutim lancem prenosilaca. Hasan al-Basri kaže, nije, onaj ko je ukrasio, kaže, to je šeitan. Kaže, niko, kaže, ne smatra dunjaluk bezvrijednim od onoga koji ga je stvorio. Pa ga nije ukrasio, to je, kaže, kod Allaha bezvrijedno. Nego je to šejtan koji ukrašava. Možda bi se ovdje moglo kazati, uzvišeni Allah je ukrasio dunjaluk u smislu da ga je stvorio i da je te stvorio ukrase šta na dunjaluk. A šeitan ti ga ukrašava na jedan podao i perfidan način. A to je da mu se predaš i da nastojiš da dođeš, da ga se domogneš na bilo koji način, taman to bilo haramu. Pa je ukrašavanje svevišnjeg gospodara nešto što je pohvalno i lijepo, a šeitanovo ukrašavanje je šta? Prevara i obmana za čovjeka. I baš tako. Jer koja je veća obmana od toga da ti sjećeš dunjaluk na nepropisan način?
To je obmana velika koja može čovjeka upropastiti. Došlo u hadisu kod imama Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, a huffatil džennetu bil mekari. Kaže, džennet je prekriven, okružen, obavijen neugodnostima. Huffatil nar bi šehevat. A džehennem je obavijen i okružen sa prohtjevima, sa strastima. Pa je put do dženneta zahtjeva da čovjek da se odriče, da sabura, da trpi neugodnosti i da ostavi prohtjeve svoje duše. Pa je to težak put. A put do džehennema je jednostavan i to sebi, to zlo svako sebi može priuštiti. Spomenute stvari koje spomenute kao ukras je ovdje, one nisu u osnovi pogrdne ako čovjeka ne odvrate od Allaha. Ni žene, ni sinovi, ni metak, ni stoka, ni usjevi. Nije to pogrdno samo po sebi, osim ako čovjeka zabave i odvrate ga od čega? Od svevišnjeg gospodara. Tada postaje, jel tako? Postaje, jel uzvišeni Allah kaže, وَبْتَغِي فِي مَا آتَكَ اللَّهُ دَارَ الْأَحِرَةِ وَرَتَنْ سَنَا سِبَكَ مِنَ دُونَ. Ti traži onim što ti je uzvišeni Allah dao, traži ahiret. A nemoj zaboraviti svoj udio u dunjaluku. Hubbi bejleje min dunjakum en nisa'u wa tib. Kaže poslanik sa osam. Meni je učinjeno dragim od vašeg dunjaluka, žene i miris. Pa nije pogrdno ništa od toga ako čovjeka ne odvraća šta? Od svevišnjeg Gospoda, azzavuđa. Znači, nije pogrdno. Dobro. Minenisa, od žena, kaže poslanik sa osaname, ma terektu ba'di fitneten adara ala ređal minenisa. Nisam, kaže, nakon mene ostavio iskušenje koje je opasnije za muškarce od žena. To bilježe Buharija i Muslim. Kažu neki učinjaci da je iskušenje žena opasnije od drugih iskušenja. I kažu da je iskušenje žena sa dvije strane. Kažu žene čovjeka navode da kida rodbinske veze. I navode ga da stječe imetak na nepropisan način. Tako autor spominje. Znači, ovo se reče autora, nemam, ja samo prevodim. Jer ćeš biti negdje meta na forumu, na Facebooku, gdje već nije bitno, jel tako? Kako to da žene su takve, jel? Ima žena, jel tako, koje su ljubomorne? I navode na majku ljubomorna. Dobro, a što ti nju stalno kad dođeš, što je zagrliš uvijek? Što je poljubiš? Se mora pravdati što je poljubio koga? Majku. Bolest. Sestru. Tjetko ako poljubi, bolje mu je da bježi iz kuće. A kažu djeca navode čovjeka samo da imetak stječe. Imetak, kažu, jel? Došao čak u hadisu jednom kod imama Ibn Mađe da je poslanik, samo sam rekao, kaže innel walede mebhaletun o međnebe. Kaže, dijete je to koje oca navodi da bude škrt i da bude kukavica. Da bude škrt jer uvijek nemoj davati, babo treba meni. Ostavi za njega. I on će jednog dana, ali tako upora, treba će mu. A kaže, navodi ga da bude kukavica, da učini hidžru, da ide u borbu kad treba i sl. To. Jer ostaće dijete bez staratelja, bez skrbitelja. A taj hadis je daif.
taj hadis je daif, on nije ispravan. I ovdje spomenuti djeca. Minan nisa al-banin. Al-banin. Muška djeca, nisu ženska spomenuta. Kažu učinjaci zato što duše, mnoga srca i duše teže više ka muškoj djeci. To tačno. Prvo pa muško. Ma možemo mi govoriti, možemo kao, ne, nije tako, Bože, sačuvaj, to je isto, to je sve. Ljudi, ali tako, kad dođe muško, prvo djete, žensko djete, ne raduje se na isti način. Ili veliki broj ljudi. Iako kod uzvišenog Allaha, po takvi, po bogobojaznosti. I ljudi će odgovarati za svoje djela, i muškarci i žene. I zato su neki učenjaci kazali, muško djete, kada se pomokri na odjeću, koje samo doji mlijeko, to je dovoljno poprskati. A za žensko djete treba oprati. Neki to učenjaci pravdaju time, kažu zato što više muško dijete uzimaju, više sikriju sa muškim i veća mogućnost to desi, pa kažu to je došlo ovo sa te strane. Dobro. Kaže poslanik sa osam u hadisu, koga bilježi imam Muslim, Ebu Sejd al-Hudrija, kaže dunjaluk je, kaže, varljivo naslađivanje. Kaže, Allah vas je postavio na dunjaluku da vidite, kao namjesnik je vas učinio, da vidite kako ćete postupati. Kaže, pa čuvajte se dunjaluka i čuvajte se žena. Zaista je, kaže, prvo iskušenje Benu Israilo bilo u ženama. Bilo u ženama. I rekao je poslanik sa ovom hadisu, koga bližamo je Abu Davud sa slabim lancem, Omeru je rekao, kaže, hoćeš li kaže da te obavijestim o onome što čovjek može imati, što je najbolje, kaže, dobra žena, kada pogledaš u nju, kaže, ona te razveseli, a kada joj nešto narediš, ona te posluša, a kada si odsutan, ona te čuva, čuva tvoju čast i čuva tvoj imetak. I rekao Ibn Abbas Sejdom Džubeiru, kaže, تزوج فإن خير هذه الأمة أكثرها نساء. Kaže, oženi se, kaže, jer najbolji ome umetu je onaj koji ima najviše žena. Misli se na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Misli se na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato naredio poslanik, kaže, تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. Kaže, ženite žene koje su ljupke i koje su rotkinje, kaže, ja se ponositi vašim brojem na sudnjem, da. Pa je žena iskušenje muškarcu. I muškarac je ženi djelomično. Međutim, oko žena se koplja lome. Ima to da žene trče za muškarcem i dvije se žene potukle zbog muškarca i tako dalje. To je rijetkost. Ali vezano za ženu, tu se svašta dešava, tako? Glave padaju. Jer žena je ta koja biva tražena, a ona rijetko traži. Tražen je bio Jusuf, ali i salam. Bog ljepote. Jer je ljepota u ženama, a u muškarcima je to relativno. Dobro. Ul-Qanatir. Kanatir, Mukantare. Kanatir ili Mukantare, to je velika količina imetka. Neodređena. Neki to procjenjuju da je to 12.000 zlatnika, neki više od 7, neki kažu to je mnogostručeno. Nema preciziranu šerijetu šta znači, ali označava šta veliku količinu. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا. Naređeno da ne uzimaš ništa od onoga što si dao ženi na ime vjenčanog dara. Tamo da još kintar, to je velika količina. Jel? Ništa to ovo 100, 200, 300 maraka. To je velika količina para.
kaže poslanik sa osanem u hadisu, kod imama Ibnu Hibana, kaže, ko klanja noću sa učeći 10 ajeta na noću namazu, kaže, neće biti upisan među nemarne. A ko bude klanjao sa 100 onih ajeta učeći, nekih 10 stranica, pola džuza, kaže, bit će upisan među pokorne, a ko bude klanjao sa 1000 ajeta, kaže, on će upisan biti one koji su el-mukantarin, koji imaju velike šta? Velike nagrade. Velike. Dakle, ovaj hadis je, dobro im ga ocijenio Ibn Hajar u svome dijelu, da taj džul efkjar. Mine zahebi ol fidda, od zlata i srebra. Od zlata i srebra. I metak. Najnesretniji ljudi jesu ljudi koji imaju i metak, a ne uživaju svojim imetkom. On ne zna šta ima, a on je svega željen. Ništa lijepo on u životu vidio nije i nikakve koriste od svog imetka vidio nije. Jer sve mu je to negdje tamo zarobljeno, ostavljeno, zablindirano i živi kao najveći siroma. Na dunjaluku živio kao siroma, a na sudnjem danu će biti obračunat kao bogataš. To je najveći nesretnik. Naravno, neće čovjek raspati ono što mu uzvišeni Allah dao. Međutim, Allah ti je dao imetak da živiš, da uživaš svojim imetkom. Ne da rasipaš, nego da živiš lijep život i da osjetiš tu blagodat čega? Imetka. A nije dao da se to negdje tamo parkira i da se ustavi tome, ostavljanju negdje ustavno tome nema kraja, da ti neko da cijeli kontinent, da je tvoj, ti će reći, a šta je sa ostali? 5, 6, 7. Gdje su oni? Znači, nećeš se zadovoljiti tim. Pa je nesretan čovjek koji tako, i zato uzvišen je Allah kada hoće da učini, kada hoće jednom narodu dobro, on da i metak da bude u rukama bogobojaznih ljudi u jednom društvu. A kada želi zlo tim ljudima, daj da bude i metak u rukama škrtica i pokvarenjaka. Ne da on nikome da ima od njegovog imetka korist. Na bilo koji način. Pa čak ni u zekijatu. Imam Sahawi, on je veliki učenjak, umro 902. hidžreske godine, učenik Ibn Hadžara. On je imao 17-18 godina kada Ibn Hadžar umro. Znači, mogao je kod njega lijepog znanja pokupiti. On je napisao knjigu koju je nazvao Esirul Mektum, fil farqi bejne el malejni el mahmudi wal mezmum. Napisao je dijelo u kome je pojasnio razliku između pogrdnog i lijepog imetka. I ne znam da ima da je neko napisao tako nešto poput njega. Štampana je na nekih 200 i možda 40-50 stranica. Pa imetak sam po sebi on nije pogrdan. Imetak je pohvalan. I nema u šarijetu ni jedan jedini dokaz koji kudi imetak. To nema. Kogod nađe nešto ili čuje ili pročita u vezi s tim da ima nešto što je gdje je pogrđen imetak, vezano za zuhud i tako dalje, ili tako, pa shvati da je imetak pogrdan, on nije dobro razumio. Ja je pročitao da ih predanje, a dobro nije razumio. Jedno od dvoje. Nema toga. Nema dokaza, ni jednog, ni pola dokaza koji ukazuje da je imetak pogrdan. To nema. Imetak biva pogrdan samo u ružnoj ruci. A nije pogrdan upiti imetak, nego je šta ta? Ruka. A imetak koji zaradi na halal način i utroši se u halal svrhu, to ne može biti kako pogrdan. To ne može biti pogrdan. Pa je, znači, tiče se šta? Čovjekove. I imetak je iskušenje svim ljudima. I siromahu i bogatašu.
Ne zna se kome više. Ovome zato što nema, ome što ima, pa bi još. Nije, tako, jel, da ima dvije doline, jel, poželi bi treću, ne možemo oči napuniti ništa do zemlja. Kako došlo u hadisu kod muslima, tako. A iskušenje, zato kaže poslanik, salame, u hadisu kod Tirmizije, kaže inne li kulli ummetin fitneten o fitnetu ummeti el mal. Svaki narod je imao svoje iskušenje, a iskušenje moga naroda i moga ummeta je, kaže, imetak. Pa imetak iskušenja ummeta koga? Muhammeda i žene, svakako. Sve na svoj način. Iskušenje, kaže, moga ummeta je šta? Imetak. Ovdje se kaže el-kanatir. El-kanatir je znači, to je, el-kanatir je arapska riječ. Sjetite da smo i davno nekada govorili da li ima u Kur'anu nešto nearapsko. Da li ima izraz šta? Nearapski. Pa smo kazali šta? Da nema, znači da je ispravno mišljenje da u Kur'anu nema ništa. O tome Šafija govorio u svome djelu Risale i o tome Šatibi posebno govorio, potvrdio ono što rekao imam Šafija, da u Kur'anu nema ništa nearapsko. Može biti neka riječ koja je u osnovi odnekle potekla, međutim, arapski jezik je to prihvatio i smatra se šta? Arapskom riječu. Kao mi da uvedemo nekakvu stranu riječ i prihvati se u jeziku i koristi se i tako dalje, postaje riječ tog bez obzira na njeno šta porijeklo. Pa ono što je u Kur'anu je arapsko. To je znači arapsko je. Ali metak nije mjerilo. Kada uzvišeni Allah azzawajal uvede mušrike u vatru, kazat će وَقَالُوا مَا لَنَا لَا نَرَا رِجَالًا كُنَّا نَعُدُّهُمْ مِنَ الْأَشْرَارِ اتخذناهم سخريا ام زاغتنهم الابصار. Kazat će, kaže, šta je nama, kaže, pa ne vidimo ljude koje smo smatrali najgorim bićima i koje smo ismijavali. Kaže, da nam se iz vida nisu izgubili. Oni su ušli u džehennem i traže po džehennemu one što su u njihovim očima bili najgori. Što nisu, šta? Imali para. Bili siromasi. Tražit će gdje su ti. Što i ne vidimo, što i nema ovdje sa nama. Oni su trebali da budu tu, je li tako? Jer su mjerili pogrešnim, je li tako, kriterijima. Čak se navodi u predanju od Mudžahida, koji je bilježi Ibn Munzir, Ibn Žarir i Abd ibn Humejd i drugi, da je Mudžahid rekao, kaže, doće, kaže, Abu Džehl ibn Hišam i kazati gdje su Amar, gdje su Hajb, gdje je Bilal, gdje su Ibn Mas'ud i oni što su bili siromasi sa njim, što i nema ovdje, što i ne vidimo. Jer mjere čime? Imetko. Mjere materijom. Ako nisi tamo imao, ne bi trebao imati gdje ni na ahiretu. Pa će im to biti mjerilo koje je svakako, jeli, koje je pogrešno. Wal hayl i konji. Šta su konji? Ukras, je li tako? Konji su ukras. Kaže autor ovdje, ima hadis, kaže odalije, da je poslanik, sa osam rekao, Allah je stvorio konja od vjetra. Zato, kaže, leti bez krila. Brz. Ovaj hadis bilježi imam Es-Salebi u svome dijelu Kasasul Enbija. A Es-Salebi, Ahmed ibn Ishaq, on je bio, za njega kaže Ibn Taymije, bio je Hatibu Lejl. To je jedan izraz arapski u koji izgovori da čovjek sakuplja, ne zna šta sakuplja. Samo gomila. Kaže, on je uzimao predaje o svakve, po pitanju defsira, ono što je sahih, što je daif i što je lažno. Samo kupio. Zgrtao. Pa ovaj hadis zabilježio ga u svome tefsiru u osmom tomu. Ovaj hadis da je stvoren sa jednim dužim kontekstom. Ima ga 7-8 redova.
Uglavnom, ovo je značenje da uzvišen Allah stvorio konja od čega? Od vjetra. Međutim, za taj hadis kaže, imam Ibn Džauzi i Ševkjani, imam Sujuti i da je hadis lažan. I Zehebi ga spominje u tertibu Al-Mauduat, isto kao lažan hadis, a on je došao kao riječi Vohba ibn Munebbiha, kao maktua predanje. Maktua predanje je ono što prenosi neko ko je iza ashaba, tabin, pa nakon toga. To se zove maktua. Tako da nije ovo hadis, ovo autor što je spomenuo. I dosta hadisa, vidjeli ste da jako mnogo hadisa ima u tefsiru imama Kutube, ima koji su neispravni. Možda čak bliže jedne trećine, četvrtina jeste sigurno neispravna hadisa, a možda čak jedna trećina. Da ima dosta znači hadisa koje autor spominje, ima nešto što može doći na mjesto toga. Međutim, autor je spomenuo ono što je spomenuo i stoga knjige tefsira trebaju jednu valorizaciju. Dobro je znati da i hadise, u smislu da zna šta, da je to slabo, da se to ne može koristiti kao dokaz. Ali je problem što ljudi kada čitaju, većina ljudi kada čita šta ne zna da li je to šta slabo ili nevjerodostojno. U tome je problem. U tome je problem. Konji. Konji su pohvalne životinje. Konji su spomenuti po dobru. Čak učenjaci tumače konja u snu, tumače kao pohvalno. Da se konju snu uslije, to se tumači kao darežljivost, dar. Tumači se i kao trudnoća. A plemenitost. Plemenitost, slično tome. Znači, konji imaju... I vežu se za imetak. Ko usnije konja, vežu to šta? Kada muabiri, kada tumače snove, vežu to zašto? Za imetak. Jeli, to je tumačenje snova. Jeli, može jedna stvar, Ibn Arabi El Maliki kaže, žena u snu može se protumačiti na hiljadu načina. Na hiljadu načina. Kako ćeš je protumačiti? Neko ti došao, usnio ženu, usnio da se ženi, usnio, ne znam. I ti mu tumačiš. Koji ćeš od hiljadu načina odabrati? To je, zato je tumačenje snova je dar. Tumačenje snova je dar, koji uzvišen Allah daje kome želi. A ljudi ponekad jel misle da znaju to njegovo tumačenje, da je to, kao Jusufo, ali i sam tumači. On kad protumači, Ebu Bekr tumačio pred poslanikom sa snove, došao čovjek pita o snu, kaže Ebu Bekr, Allaho poslanče, mogu li ja protumačiti, pusti mene da ja to. A bio najbolji tumač snova u ovom umetu, Ebu Bekr. Kaže, hajde protumači. Pa se poslanik nasmijao. Kaže, a šta kažeš Allaho poslaniče, sam dobro to protumačio, sam pogodio. Kaže, nešto sam pogodio, nešto sam pogriješio. Snovi nisu snovi, jeli, tumačiš na televiziji, ima na televiziji, preko javi se na telefon, kaže, ja še usnio sam to i to. E, kaže, tako, tako i tako. Ti, Ibn Sirin, kada mu je došao čovjek, kada je usnio hađ, kaže, usnio da uči ezan. Kaže, ti ćeš obaviti hađ. وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِ I ti oglasi ljudima. Oglasi, ezan je oglašenje, oglas. Pa je on to povezao, kaže, došao drugi o hađu, kaže, tebi će biti ruka osjećana. Jer je muezin oglasio, اَيَّتُ هَلْعِرُ إِنَّكُمْ لَسَارِكُونَ O karavanu, vi ste kradljivci. Obznanio ezene, obznanio, pručio je, pa je to povezao time. Kaže, što si jednom protumačio hađ, a drugom protumačio da će mu biti ruka osjećena? Kaže, pa na prvom sam, kaže, vidio, kaže, znakove bogobojaznosti, pobožnosti, pokornosti, jel tako, da je mumin. A kaže, na drugom sam vidio, jel tako, na licu mu vidiš da je mutan tip. Isti san tumači dvojici ljudi na različite načine. I ti sjediš, i odgovaraš na snove putem čega? Telefon. Pa je konju snu nešto pohvalno. Pohvalno, jako pohvalno. Konj je
arapskom se zove Feres, jedan od naziva za konja je Feres. A to je od glagola ifterese, što znači rastrgati. Kako bi se to povezalo sa konjem? Nije konj, zvijer koja... Kažu u budući da on kaže prevaljiva rastojanje, trga ono rastojanje koliko ide brzo. Pazite, u to vrijeme, braćo, nije bilo aut, ništa bilo brže od konja. Vi sad da kažeš konj brzina, ti to odmah porediš sa svojim džipom kojim ideš. Konj je bio najbrže nešto što je bilo. Omer kad je uveo prvu poštu, bila je pošta kreće iz Medine. 30 km napred ima stanica, odmorni konji čekaju. Uzima pismo, konj 30 km jaše brzog jahanja i konj više ne može. Dolazi do naredne stanice, silazi, to preuzima novi jahač, novi konj, odmoran, 30 km ide i dođe to do odredišta za u rekordnom roku. A to kod nas već kasni nekoliko dana, po našim kriterijima, je li tako? Konj je bilo nešto, kaže, trga to rastojanje, tako brzo ide da ga trga i zato je nazvan Feres. Tako kažu, jel, da je to jedan od razloga zbog čega je nazvan tim imenom. I kaže autor, došlo je u hadisu od poslanika, zal da je rekao, la jedhulu šeitanu daren fiha feres atik. Kaže, neće šeitan ući u kuću u kojoj se nalazi plemeniti rasni konj. Neće šeitanu tučku. Tadi se zbilježio Ibn Adi, u svom dijelu Al-Kamil, i zabilježio ga Ebu Šejhu Al-Azame. A u lancu ima Sa'id ibn Sinan i kaže ima Mahmed on slab. Slab ravija. Tako da je ovaj hadis nije šta? Koga je autor spomenuo, ni ovaj hadis nije autentičan. I on je slab. I došao je kod imama Tirmizije u ispravnom hadisu da je poslanik, sam rekao, najbolje mi je ili najbolji je brani konj s pijelim pjegama na licu i nosu, zatim onaj s pijelom pjegom na prednjim nogama ili samo na desnoj nozi. A ako nema vranog, onda crvenkasto crni sa tim znakovima. To je, jeli, opis vjerojatno konja koji su bili poznati u to vrijeme i da li toga danas ima, Allah zna najbolje, jeli? Ovaj, u drugoj se predaje navodi kod imama Darimija da je čovjek došao i pitao poslanika, sa kog konja da kupim, pa mu je poslanik opisao šta ovim, jeli, ovim opisima. El-Khail. El-Khail, konji. Došlo u hadisu koga bilježi imam Nesai, imam Ahmed. Od Enesa ibn Malika, autor ga spominje opet i ovaj hadis, kaže da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, da mu nem jekun ehabbe ila Rasulullah, sallallahu alejhi ve selleme, ba'da nisa min el-Khail. Ništa poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, nije bilo draže nakon žena od konja. Konje najviše volio. Konje najviše volio. I taj hadis je daif. I taj hadis je daif, nije ispravo. Ono što je ispravno jeste hadis koga bilježe ga Buharija. Buharija je muslim od Ebu Hurajre da je poslanik sa Alfre kao kaže tri su vrste konja. Konj koji čovjeku, zbog njega ima nagradu i koji je njemu zastor i koji je njemu grije. To je došlo. I došlo je u hadisu poslanika sa da rekao, kaže od imama Ahmeda se vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže imaju tri vrste konja. Konj za milostivog, konj za čovjeka i konj za šeitana. Kaže, konj za milostivog je onaj koga ljudi hrane i goje za borbu na Allahovom putu. Konj za čovjeka je onaj koga on drži i očekuje, je li tako, da mu dođe sa mladunčadi koje će prodati, da ima korist nekakvu.
I kaže, misle, jeli, kobila. I kaže, konj za šeitana je onaj koji se koristi za prestiž, za hvalisanje, slično tome. To je šeitan. To je za šeitan. I došao od iskod imama Ahmeda sa dobrim lancem od Sehla ibn Hanzarije, da je poslanik, sam rekao, onaj koji ulaže u svoga konja, hrani ga, tako kaže, kao čovjek koji daje na Allahovom putu i ne prestaje se davati. Jer konji su, zato kod Hanefija konj mekru da jedeš konjsko meso. Kod ostali je džajz, se jede konjsko meso. Kaže, konj to je posebna, zna se šta je uloga konja. I došlo je kod muslima od Džerira ibn Abdullaha al-Bedžilija da je rekao, vidio sam Allahovog poslanika sa osvijem kako svojim prstima prepliče konjsku grivu. I kaže, u konjskim grivama je spleteno dobro do sudnjega dana, nagrada i plijen. I bilježi Tirmizi sa lancem koji može dobiti prolaznu ocjenu na osnovu mnoštva predanja od Sulejmana ibn Burejde, od njegovog oca Burejde al-Eslemija radijallahu anhu, da je rekao, neki je čovjek upitao vjerovjesnika sa osvijem, kaže, Allahov poslanice, hoće li u dženetu biti konja? Kaže, ako te Allah uvede u džennet, kaže, pa poželiš da u njemu uzješ konja od crvenog rubina, da te pronosa po džennetu, tamo gdje poželiš, bit će ti, kaže, udovoljeno. Pa je drugi rekao, Allah poslanička, kaže, će biti deva. Pa je rekao poslanik, ali nije mu, kaže, odgovorio kao prvom, nego je rekao, kaže, ako te Allah uvede u džennet, imaćeš u njemu ono što ti duša poželi i čime se oko naslađuje. Nije isključeno da je poslanik stio da to presječe. Treći će reći šta? Ovaca, četvrti koza, peti će kazati, jel' tako, hoće li biti ovaj, sijanja u džennetu? Ha. Pa je to poslanik htio da to šta? Da to presječe. Da to više, jel', da pitaju dalje. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže ul'adijati dhabha. Kune se konjima. Tako mi je onih koji dok jure, dahću. Uladijati dabha, felmurijati kadha i varnice ispod njihovih kopita prcaju. Kada trče. Felmugirati subha i koji zorom napadaju. Fesrne bihi naka i tom prilikom dižu prašinu. Pevo satne bihi džema i potom svi zajedno u sredinu prodiru. Sve vezano za konje. I od ružnih običaja koje su ljudi preuzeli jeste da nekoga za nekoga kaže kada želi da ga pogradi, kaže mu konj. To je preuzeto, odakle je to došlo, Allah zna, to ne odgovara muslimanskim kriterijima kada su u pitanju konje. Konj je plemenita i pametna životinja. To je kao kada bi rekao nekome i još više od toga želiš da ga pogrdiš, da ga uvriješ, kažeš lavu jedan. Kaže, hvala ti, Allah te poživio. Uvijek me tako zove. Ne možeš nikad mjeriti lav sa konjem. Konj nije spomenut u Kur'anu i u sunnetu, nego u pohvalnom kontekstu. I onda čovjeka pogrdi i kaže šta? Konj je magarac na istom stepenu. Po pitanju čega? Uvrede. To je uvezeno. Odakle je došlo, ne znam. Uglavnom, ne odgovara onome kako se tretira konj, šta u din, u din islam. I to je ostalo danas do današnjih dana kod Arapa. Znači, konji su nešto posebno. To je, jel tako? Čak kada neko hvali, kažemo da je konj. Ti si ko konj. Kod nas ko lab. Hvala ti, nemoj me hvaliti. Nemam potrebe za tvojom pohvalom nikakvom. Uglavnom, konj je pohvaljen, znači, Kur'anom i sunnetom. Kur'anom i sunnetom. I doćemo mi do nekih još propisa vezani, doćemo, trebali bi doći, ako dođemo u suri Al-Anfal. وَاَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَطَعْتُ مِنْ كُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاتِ الْخَيْلِ تُرْحِبُونَ بِهِ عَدُوَ اللَّهِ وَعَدُوَكُمْ. To je u Al-Anfal. I u suri Nahl ima nešto o tome. Doćemo bi iznilahi ta.
Dobro. El Musawwama. El Musawwama, to su one koje životinje koje slobodno pasu na ispašama, na pašnjacima. Autor je ovdje spomenuo hadis kod Ibnu Mađe od Alije radijallahu anhu, da kaže neha Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ani seumi kable turui ash-shamsi. Kaže, zabranio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se izgoni stoka na ispašu prije izlaska sunca. Prije izlaska sunca. I zabranio je da se kolju životinje koje imaju mlijeko u vimenu. Ovaj hadis kaže da je imam al-Busiri ibn Hazm da je daif. El-An'am je stoka. Tu ulaze deve i krave i sitna stoka, ovce i koze. To se u šerijatu tretira stokom. To je ono što se može klati za kurban. Ne može se klati za kurban pile. Ne može za kurban hijena. Kod onih koji dozvoljavaju da se hijena šta? Jede, je li tako? Znači, idu šta? Stoka ide za kurban. A najbolja od sve stoke, najbolje su deve. Deve su najbolje. Ali kad se kaže el-en'am, misli se na deve i krave i sitnu stoku. A kada se kaže en'am, skrati se ta riječ, onda se to misli deve samo. Kako kaže poslanik u hadisu, kaže Ali, kaže le en jehdi Allahu bike ređulen vahiden hajrun min en jekune leke humru en ne'am. Da Allah uputi jednog čovjeka tobom, tvojim razlogom, da ti budeš razlogom njegove upute, to ti je bolje od stada crvenih deva. Misli se na deve. Misli se na deve. I najbolja jeli, od stoke je deva. Naravno, ako se time ne želi prestiž, ne želi hvalisanje i ako se daje pravo koje ima u zekijatu, je li tako? A ako se želi nešto drugo, onda to nije pohvalno. وَلَنَعَمَ خَلَقَهَا لَكُمْ فِيهَا دِفْعٌ وَمَنَافِعُ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ. Kaže, ono je stoku stvorio. I u stoki je, vi se grijete onim što stoka ima, je li tako, koža, i korist, i od nje jedete, i kaže, ona je vama ukras kada je na ispašu, izgonite i kada je sa ispaše vraćate. وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَمْ تَكُونُ بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنْفُسِ. I kaže, nosi vam velike terete u daleke predjele, ne biste to mogli preneti osim uz veliki napor. Te vam može nositi stotine kilograma na sebi. Kada bi to čovjek mogao preneti? To je nekada bilo. Treba i šama dovući robu u gdje? U Meku. To nije bilo jednostavno. To nimalo nije bilo jednostavno. To danas je teško kamionima preći to, da nađeš kamione, da organiziraš, da to sve tako urediš preko granica. Mislite kako to bilo na devama prenositi. I koji je to dar bio od uzvišenog Allaha, jel tako, da služe ljudima u vremenu kada nije bilo drugog načina i drugih mogućnosti. Potom je autor spomenuo hadis od Urve ibn Bilđada el-Barikija. Da je ovaj Urve ibn Bilđad, to je onaj ashab što je, kada ga je poslanik poslao, dao mu dinar, kaže, idi mi kupi ovcu. Pa otišao na pijacu i kupi dvije ovce za dinar. I vraćao se nazad usput i jedan čovjek kaže, e, hajr, je li za prodaju? Kaže, jedna jeste. Pa mu je proda za dinar. Pa vrati poslaniku i dinar i ovcu mu. Bio dobar, bio šta vješt.
trgovac. Pa ga je pitao poslanik, kako je to bilo, što je ispričano, šta je bilo? Kaže, tako, Allah poslanik, jel? Pa je rekao poslanik, kaže, Allah ti, kaže, blagoslovio tvoju desnicu. Misli se na ono kada se pogađaju ljudi, jel? Tvoju, ono što pogodiš svojom desnicom. Tako je zbilježio imam Ahmed u svom Musnedu sa dobrim lancem. Kaže Urve, kaže, stajao sam, kaže, pored smetlišta u Kufi i kaže, prodam, kaže, za 40.000 prije što se vratim svojoj porodici. Ne prodam, nego zaradim. Kaže, zaradim 40, znači moraš prodati za 400 da bi zaradio. Ili koliko već. Daju trgovci. Kaže, zaradim 40.000 prije što se vratim svojoj porodici. Kaže, Šebib ibn Urve, kaže, vidio sam u kući Urve ibn Beldžada, kaže, vidio sam ili u njegovoj ono, štali, vidio sam, kaže, 70 konja da ima. A čak se kod Buharije kaže kada bi zemlju prodavao, prašinu da bi zaradio. Prašinu nekome dođe, kilogram prašine u Medini, ne treba niko, vidite, sve prašina, sve pustinja, sve pijesak. Ali pijesak da je vagao, on bi to prodavao ljudi. Otišao, kupio, kaže ovdje Urve ibn Beldžad el Bariki, tako je zabilježio njega, imam Ibn Mađu u Sunenu, kaže da je poslanik, sal sam rekao, deve su ponos njihovim vlasnicima. A kaže, u sitnoj stoci je bereket. A kaže, dobro će biti vezano za konjske grive do sudnjeg dana. Dobro će biti vezano za konjske grive do sudnjeg dana. Pohvalio koga? Konj. Ovo da će grive biti vezano dobro za grive do sudnjeg dana, ovo je kod Buhari i kod Muslima. Samo je došlo u kontekstu prethodnog hadisa gdje se hvale kod deve i sitna stoka, jel? U protivnom drugi dio hadisa je kod Buhari i kod Muslima. A hadis je vjerodostojan. Ovaj hadis kod Ibn Mađe, on je sahih. Došao kod Ibn Mađe da se kaže da su ovce dženecke životinje. Ima hadis, imam El Busiri, kaže da je hadis daif. Ibn Kesir ga je odbacio. Ebul Fida. Demaški, veliki učenjak. Fesir. On je odbacio ovaj hadis. Međutim, imam Sehawi je pojačao ove puteve i Šejh Albani je pojačao ove puteve. Kažu, ima više različitih puteva. Ima hadis od Ebu Hureyre, koga bilježi imam El Bejheqi, na isti kalup. Pa su pojačali te hadise, kažu, mogu dobiti prolaznu ocjenu na osnovu mnoštva puteva kojim se navode. Iako je u osnovi hadis šta? Hadis je u osnovi daif. Da su šta? Ovce dženecke životi. Ispomenuo autor hadis kod Ibn Mađe, od Ebu Hurere da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, bogataši neka uzgajaju sitnu stoku. A siromasi neka uzgajaju piliće, jer kada budu bogaši uzgajali piliće, kaže, Allah će uništiti gradove. To je hadis daif. Kaže Al-Busiri, Mula Ali, Qari, Sehawi, Ibn Al-Qayyim i drugi da je hadis slab. A čak ga Ibn Al-Džauzi spominje među slabim hadisima. Autor ga je, mi ga spominjamo zato što ga autor spomenuo, da ne preskačemo, jeli, da ispoštujemo autora. Protiv, hadis je daif. Hadis. Bilo je drugi hadisa koji su bili prikladniji da budu na tom mjestu, međutim, autor zna vjerovatno zbog čega je to spomenuo. On je bio veliki mufesir, veliki alim. Rahimahullahu ta'ala. Da ne uzimaju šta? Da uzgaju? Ko da uzgaja piliće? Bogataš bude uzgajao piliće, to belaja. Bog čega? Mora za to biti dokaz. Tako se nešto tvrdilo, za to mora biti dokaz. Tako da hadis ne može ovaj proći nikako. Znači, ne smije se uzeti kao argument. I došlo je kod imama Ibn Mađe i kod imama Ahmeda sa vjerodostojnim lancem. Kao kaže imam Al-Busiri, da je poslanik, rekao u Muhani, kaže, priušti sebi ili nabavi sebi sitnu stoku, u njoj je bereket. Sitnoj stoki je bereket. Upravo tako.
I nema poslanika koji je došao da nije prije poslanstva čuvao ovce. Ne deve, nego ovce, sitnu stoku. Jer sitnu stoku treba držati na okupu. I to je bio vid prakse, ako se tako može kazati, jer nečega što je poslanik činio prije čega. To ga ne vodi u oholost. Oni koji su vezani za deve prinimaju oholost, kako je došlo u hadisima. Jer je deva takva životinja po svojoj prirodi. Za razliku od sitne stoke. Sitna stoka se tako vraća se na pljesak. Pa je kaže, nabavi sebi sitnu stoku, u njoj je bereket. Dobro, ostalo mi još nešto vezano za ovaj ajet, pa ćemo nastaviti u narednom predavanju. Allahu ta'ala, salli Allahu ma'ala nebina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi.